se na dve pobede u prvoj utakmici ekipa Vojvodina je pobedila u Beogradu. Dobroveče, dobrodošli na revanšu sred polufinala play-offa prvenstva Srbije za košarkašice. Vojvodina Novi Sad, Partizan Beograd. Sastav ekipa Partizan broj 15, kapitan ekipe Bojana Janković. 4, Julijana Vojinović. 5, Tamara Petković. 6, Lidija Vučković. 7, Gajdana Radunović. 8, Branka Luković. 10, Marija Petrović. 11, Milica Špitić. 12, Danijela Dimitrijević. 14, Jelena Jovanović. 21, Jelena Bilekić. 24, Ana Miletić. Trener Partizana, Marija Manojlović. Prvi put pred vama, dragi novosađeni, posle osvajanja kupa, Miloš Ika Vasović. Jedan od medijeva ekipa, Vojvodine, Spektra u ruci, kapitej, Kamara Pašić. Šest, Marijana Čorta, sedam, Rešemida, osam, Marija Vojadinović, devet, Olga Stefanović, deset, Milena Lašković, jedanaest, Danijela Gratkovac, dvanaest, Neven Niković, trinaest, najbolja igračica finala turnira, Jelena Vučetić, četrnaest, Anastasija Prodonavac i broj 15, Zemija Radić, trener Vojvodine, Ivan Dabović. Ovo utrpiće sudiće, Ivana Dešković iz Niša, Igor Kjotrević iz Niša i Dušan Jović. Delegat utakmice, Vladica Vuković iz Beograda. I pre početka utakmice, još jedna svečanost. Ovo prilikom dodeliće se nagrade za najboljeg strelca, najboljeg igračicu prve ženske lige Srbije. Najbolji strelac prve lige Srbije za sezonu 2014-2015 je kapitan Vojvodine Jovana Pašić. Za 21. utakmicu postiglo je ukupno 480 koševa, prosečno po susretu 23 poena. Dakle, Jovan Januću je Vladica Vuković. Najbolja igračica prve ženske lige za minulu sezonu je opet Jovana Pašić, kapitan Vojvodine. Na 21. utakmici ostvarila je sledeći učinak. 551 indeksni poen, prosečno po utakmici 26 indeksnih poena sa 23 data koša, 7 skokova, 4 asistencije i 3 izuđena faula. Dakle, Jovan Pašić uručit će ponovo Vladica Vuković, koji je zbog radio. Polovni automobili, jedan sajt i kupujem, prodajem drugi sajt. Na dva sajta. Da. Jeste. I drugi sajt je kupujem, prodajem. Eto tamo, na dva sajta. Da. Ajde, molim. Bravo. 100. postove, Vojvodina, 5, Jovana Pašić, 7, Rešavida, 9, Olga Stefanović, 10, Milena Laković, 13, Milena Vučetić. Postava Partizana, 6, Lidija Vučković, 7, Gajda Radunović, 11, Milica Špitić, 14, Jelena Jovanović, broj 15, Bojana Janković. Thank you.
Nebojša Krešina Vučetić. Slobodovac od njeve i vodiće Kajdo Vrdubović. Yeah!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Luka Veška Petković. Thank you.
Sada bacanje Dodi Janković.
Miša Greška Laković, druga. Miša Greška Stefanović.
Pavliča Greška Nikolić. Slobodno bacanje izvodiće Janković. Tehničke greške
30%. Come on!
8 minuta utakmice.
ovde. Sagni se pa prođi, kdo se sagni? Nella fine. Io sono Rufio. Che poi